Na današnjoj 110. sednici Gradskog veća većnici su bili saglasni oko svih 11 tačaka koliko se našlo na dnevnom redu. Odobrena su podsticajna sredstva za razvoj seoskog turizma za 36 zahteva podneta na konkurs, za šta su odobrena sredstva u iznosu od 10 miliona dinara. Od 36 zahteva, 15 je novih koji do sada nisu konkurisali za ova sredstva. Većinci su usvojili predlog komisije o davanju u zakup nepokretnosti dela objekta u Stublu Radici Blagojević iz tog mesta na zakup na 10 godina jednog dela objekta u okviru Doma kulture Stuba. Na dnevnom redu se danas našlo više žalbi građana, od kojih je većina odbijena kao neosnovana, a jedna je zbog složene procedure odložena na dalje razmatranje.